يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. قال الله جل جلاله: من يقول لا بلاد من درس مصلاة سلام بصانيك محمد صلى الله عليه وسلم أن يقول برس ناس أن يقول أصحابي ناس يونيك ويستيد سونيك دار. Između, znači nakon Davuda alejhi selam, nakon Sulejmana alejhi selam, Jevrejima su dolazili i drugi poslanici, znači sve do Zekerijaha ili Jahja i Isa koji će biti u isto vrijeme. Ibn Kesir spominje nekoliko, mi ćemo ih spomenuti. Znači nakon Sulejmana alejhi selam pa do Zekerijaha, kako smo kazali, Allah šanu šalje Šeju ibn Emsa. U tom periodu Šamom i Jerusalemom Izraelcima vladao je kralj Hizekija. Kako se spominje, on je se pokoravao Šaju svemu. Sve što je tražio, znači pratio je poslanika u svemu što treba. U to vrijeme u Iraku, u Babilonu, vladao je Senharib, vladar koji je bio u Babilonu, i on je krenuo na Jerusalim sa jednom ogromnom vojskom, spominje se da je bilo 600.000 zastava samo. Je samo bilo 600.000 zastava. Znači koliko je bilo mimo toga još jeli, vojske i pratnje i tako dalje. Pa kaže, u to vrijeme, znači kad je on krenuo od Ozgu, kad se pripremio za rat, to se vidjelo i očekivalo da će oni doći i srušiti Šam i Palestinu i Jerusalem. Uviše nalaz kaže, odredio je da ovaj vladar Hizekija, koji je bio vladar Jevrejima, da se razboli i da umri. To je bila odredba. I tako je Allah objavio Šaj. Kaže, međutim, pošto je bio dobar vladar, i bio pošten, i bio pravedan, i bio jak, poslanik, ali i selam, znači Šaja je molio Allaha Dželešanu da ga ozdravi i da mu produži život. Dok se ne desi situacija sa ovim Senharibom. Pa kada Dželešanu uslišao je molbu i izliječio je te čireve i rakove šta je imao ko sebe ovaj kralj od bolešćura, pa kaže, i objavio je tako, znači objavio mu je da će Hizekija živjeti još 15 godina i da će Senharib biti poražen i uništen. Velika podrška tako poslaniku, jel, putem ove vjere. Kaže, kad se Senharib približio Jerusalimu, kad se približio od Palestini, Allah što je poslao na njega neke bolešćure i poslao smrt, spominje se smrt. Pa kaže, i svi su pomrli, sva vojska je pomrla na tom području. Kaže, osim šestorce ljudi, samog Senhariba i petorce ljudi koji su ostali sa njim. Svi su ostali uništeni. Kaže, među njima je bio jedan od vojskođa koji se zvao Buht Nasir, ili poznatiji u istoriji kao Nabukodonozor, koji će, vidjet ćemo kasnije, biti poslan koji će on u stvari dohakat Jerusalemu, jednako iz ostalnih sva njegovih. Oni su ove, jeli, samog Senhariba i ovi ostali uhvatili, okovali u lance i, kaže, vozili kroz carstvo onako okovane, izlagali poniženju i davali dnevno samo po neku regifu i neki komadi šljeba, vode malo da samo mogu preživljavati. I tako i ponižene vratili, kaže, u Babilon kao opomenu svima koji tako budu razmišljali. Kad se vratili,
njihovi savjetnici, njihovi vraćari, oni jeli, što gledaju zvijezde i tako dalje, su njima rekli, zar mi vama nismo govorili prije što krenete na Jerusalem, da ti ljudi žive tamo. I mi znam da su u tom vremenu, tako kad su spominjali Ibrahima a.s., da su obožavali šta u Iraku? Kipove, zvijezde, mjesec, spominjali, kad spominjali sam Ibrahima a.s., pa kad su vidjeli, kaže, mjesec, sunce, ovo su, šta? Božanstva i tako dalje. Tek će se kasnije oni pokvariti, još više, iako je kufr i nevjerstvo, jer je širk uvijek najveće grije, međutim veće kad će početi obožavati vatru, pa će kasnije biti vatropoklonici ili tako. Pa kaže, zanimljava, nismo rekli da oni imaju svog gospodara, svog Boga, ako mu budu poslušni, niko im ništa ne može. Ako budu poslušni, zato mi smo vas upozoravali. Mi smo otišli, poslali svoje špijune i mi smo vidjeli da su ti ljudi pokorni, da je njihov kralj dobar, da imaju poslanika i pokorni su. I vi ako krenete, ne možete im ništa, ne možete im i džabi. Međutim, Senharib nije slušao po ovoj vojsku i oslabio mnogo država. Kad je Senharib još neko vrijeme živio i umro je, nakon 7 godina je umro, i vlast je preuzeo njegov sin Lehrabis, i on će, vidjet ćemo kasnije, poslati Nabukodonozora na Šam. Kaže, kada je umro, znači nakon toga je umro izraelski kralj Hizkija, kad je on umro, nakon toga se među Izraelcima, znači, pojavio nered, fitna, poroci, svi vrsta, svega i svačega. Šaja alejhiselam je upozoravao, prijetio Allahom kaznu, ali su se oni uzoholili, mislili se, evo, mi smo sad vas muslimani, što uvijek je tako problematično. Pa Allah oni prijetio, ne mogu, znači, vi kad ste pokorni, ne može niko ništa, kad niste, kad ste nepokorni, očekivate Allahom džišanu kaznu. Pa su oni uzoholili, pa planirali ubijstvo. Pa kaže, Šaja alejhiselam je pobjegao i sakrio se u šumi neko šuplju drva. Međutim, došao kad je šeitan, koji je bio u jednu po pobunjenicima, ukazao njegovo mjesto, pa kaže, donijeli su pilu i prevezali drvo i zajedno prevezali i Šaju alejhisela. Tako je ubijen ovaj poslanik. I na lillahi na alihi rađen. Rekli smo, nakon toga se pojavljuje još više grijeha i poroka i svašta nešto. Pa Allah Džešanu poslao drugog poslanika, Eremiju, sina Halkija, alejhiselam. Pa je Eremija počeo da poziva Izraelčane i da ju upozori. Pa je Allah Džešanu objavio Eremiji pa kaže da će na Jerusalem doći nova vojska. Da će poslati toliko okrutnog vladara koji se ne boji mene, koji se ne boji Allah Džešanu. Da će sve srušiti, sve pobjeriti, sve porobiti, sve protjerati. Znači, upozorenje stiži. Pa kaže, Eremija alejhiselam je molio Allah Džešanu, oprosti im, hajde da pokušam opet, jeli, da dovim, da im oprostiš, da ih uputiš na pravi put. Međutim, Allah Džešanu, jeli, prenosi se mnoge dove Eremije alejhiselam, pa kaže Allah Džešanu, ja prvi svojim robovima ukažem milost i dajem svoje blagodati. Ako to oni prihvate kao blagodati, ja to njima upotpunim, dajem još više, tako. Ako traže, ja im dam još više. Hoćete još, hoćete još, hoćete još, hoćete još. Dogod traži, da ću vam davati. Ako mi zahvali kako treba, ja im uduplam. Kažeš ti, daj 100 maraka, evo ti 200, nešto mu. Daj nam da mi se da u kravama, evo, koliko ćeš raditi, 20 krava. Neće jedno tele biti svaka krava, jel tako, tele dvoje. Neće ovca jedno, nego će dvoje. Neće biti tona na pšenice, bit će dvije tone. Šta god zatražite, bit će. Kaže, a ako se promijeni, onda se i ja promijenim. A ako se on ne promijeni, ja se rasrdim.
a ako se rastrdim, ja je kažnjavam. Kaže, a moju kažu ne može niko odgoditi, ni se tome ko može suprostaviti. Tako da što ono objavi Jeremija. Kad je Jeremija došao među narod i prenio im prijetnju od gospodara, kažu ti lažeš, ti si ovaki, ti si taki, ti samo pričaš šta ne treba. Tako, koji si poslanicima što su? Ili smo poslanik sa vlas kad dođe, sa vlas, on je upozdravao ljude na kazu, upozdravao na džehennem. Međutim, trljivali ga u lažu. Pa kaže, oni ga okovaše i baciše ga u tamnicu. Tada Allah Dželešanu posla Nabukodonozora i dođe sa svojom, kažu, neviđenom vojskom istorije. Nikad nije došla veća vojska. Pa opkoli Jerusalim i držao neko vrijeme, pa su ga pustili unutra. Pa Allah Dželešanu govori o Nabukodonozoru u suri Isra. Tako. Kaže, pa je razrušio cijeli Jerusalim, razrušio cijelu Palestinu, cijeli Šam. Sve tvrđave, sve građevine, sve kuće, sve čumeze, sve što je bilo zidano srušio je. Ništa nije ostavio. Sve što je našao, skupio je od listova te vrata, sve, znači ništa nije dao da ostani što se očima moglo vidjeti. Sve hramove, znači sve. Pa kaže, ono što će uraditi, razdvojio je. Kad je trećinu je pobiju. Trećinu pobiju. Sve što je bilo vojske, sve je pobiju. Nikog nije ostavio. Kad je trećinu roblje. Trećinu roblje, znači sve što je bilo omladine, od punoljetstva pa na dole, sve je pobio sa sobom u roblje. Prenosi se da je samo 90.000 dečaka bilo mladi u roblje. A koji su bili najstariji, oni starci, starci žene, to je ostaju u životu. Ostaju u Jerusalu, nije ti odirati. Pa je kad je rekao, na desetine hiljada robova, ono samo kad je to bilo, znači 90-100 hiljada dječaka među robljem. Pa kaže, uglavnom u Jerusalskoj džami, na hramu, kaže, klao je svinje i napravio smetlište od toga hrama. Pa jel, dok je to orgijala dok su to radili, što su radili, rekli su mu, među ovim naravno je bio jedan poslanik koji je upozoravao na tebe i nagovijestio im šta ćeš ti raditi ako ne budu pokorni svojom gospodaru. Kaže, oni su ga u laž utjerali, optuživali, pretukli ga i na kraju ga okovali, bacili ga u tamnicu. Jel ga tamo u tamnici. Pa kaže, on se bio još povukao iz Jerusalema. Pa kaže, dovedite ga. Našli su ga negdje u tamnici, bačeni, negdje u nekim dubinama. Pa ga on upita svemu spominutom, kad je tako usmjerio tako. Kaže, odakle si ti to znao? Kaže, od mojeg gospodara, ja sam poslanik i meni je gospodar ovo objavio, ja sam ovo sve njima rekao što će se dogoditi. Pa kaže nam kod Nozor, kako je loš narod koji poriče svog poslanika i poriče poslanicu koja je došla od Boga. Kaže, izaberi, ako hoćeš da ostaneš kod mene, ja ću te paziti, ja ću te častiti. Imat ćeš kod mene veliko ugljenje, veliko mjesto. A ako hoćeš vratiti se, znači Jerusalem, ja ti garantujem sigurnost. Kaže njemu, Remija kaže, ja sam u sigurnosti od svog gospodara. Ne treba tvoja sigurnost. Kaže da su Izraelčani bili poslušni, ti im ništa ne mogao, isto ko što tvoj, što sad kraljev otac, kad je došao ili tako prije, bio uništen, Allah je i tebe uništio, međutim oni su bili nepokorni, kaže, pa i je prepustio tebi. Pa kaže, on ga je vratio, pustio ga u Jerusalim da ostane sa onim starcima i tako koji su ostali. A nam ukodnost se vratio u Babilon. Kaže, kad se vratio, kad je Jeremija došao u Jerusalim, kaže, hajde ti sad moraj Allah je da nam oprosti. Jede. Pa kaže, moj gospodar je objavio, kaže, oprostit ćemo pod jednim uslovom da ostanete u Jerusalemu, pošto Jerusalem bio srušen. A koliko je hiljada, Allah zna, samo ubijeno bilo, ležalo mrtvo. Pa kaže, ostani, da ostanete i ovdje da gradite Jerusalem. Pa kaže, kako ćemo graditi, uništen, mi nećemo, mi to ne možemo, idemo tražiti bolja mjesta. Pa kaže, dobro, kako vi hoćete. Pa kaže, tada su nastale sobe Jevreja po Arabskom poluostrvu. Znači, on je koliko odveo sa sobom, mnogo toga odveo uz Babilon.
A onda su oni ostali došli u Jestribu, u Medinu. Drugi su otišli u Egipat. I nastavno, na drugim mjestima, u Tebu, u Hidžaz, znači, Jevreji se različili po, jeli, po arapskom poluostrovu, ili neki su otišli za Egipat. Ovi što su ošli u Egipat, ovi hajkali u pustinju, otišli su dole, hajde, ne diraj. Ovi što su ošli za Egipat, Nabukodonozor je tražio od egipatskog cara da ih protjera. Nemoj, ne daj nigdje da se skrasi. Pa ovaj je odbio. Pa kaže, onda je digao vojsku, otišao na Egipat, srušio Egipat i sve od Sjevernom Afrikom, kaže, otišao je do Magriba, sve, do Maroka gore, i sve je opustošio, sve je porušio, sve pobio. Pa kad se vratio, se bavilo sa velikim plijenom i velikim brojem roblja. Lama, prša se sve dešao tu. Nakon toga, Ibn Kesir spominje Danijela, iako razilazi se da li je bio poslanik ili bio samo od Elija, od dobrih ljudi, ali mi ćemo ga spomenuti jer uzet ću mišljati da je bio poslanik, ali i se vam. Kaže, on je bio među robljem kao dijete koji je odveden u Babilon. Pa je bio poznat tamo, jeli, pozivao je ljude, govorio im, pozdravao im, ti ljudi koji su bili ono, rasli su ti momci i te djevojke tamo i Izraeličani. Pa kaže, on je naljutio jednom, jeli, Nabukodonozora, pa ga je kaže, uzeo i bacio ga u tamnicu i držao nekoliko dana lavove da budu, da izgledne, pa je kaže, pustio lavove na njega. Pa kada je došao lavo, cijeli su kod njega komačići, pa ga lizali, igra se sa njim, tako da. Pa su to on primijetili da to nije običan čovjek. Pa kaže, nakon nekog dana provedeni u zatvoru, kaže, izgladnio je. Pa je tražio da Allah šanu da ga nahrani. Pa Allah šanu naredio je Remi iz Jerusalima, kaže, spremi hranu i odnesi je Danijelu, kaže, u Babilon pobidu. Kako si? Kako što rad, kada je tvoje da spremiš, a moje da dostavim. Pa spomenu da su meleci uzeli Remiju, pa su u zatvor ga prenijeli. Babilon, pa kada je došao, on sjedio, pa se pojavio čovjek u zatvor. Ko si ti? Kaže, ja sam Remija. Kaže, kako to? Kada je tvoj gospodar naredio da ti ja donesim, da spremim hranu da ti donesi. Pa kaže, hvala vam, znači koji se odaziva onome koga slavi i komu zahvaljuje. Ne spominje se više o Danijelu nešto posebno. Znači, za vrijeme Omedan Hataba, mi znamo da je vodio borbe protiv Perzije, je li tako? Pa će u to vrijeme pasti i Irak, i Perzija, i tako dalje, i Babilon. Kaže, osvojen je Tustar. Tustar, znači kad spominje Tustar, spominje se ga to zove Fetr Futuh, tako? Pobjedar svih pobjeda, kad se smatra, kad je Hormuzan, jeli ga na savlada. Kaže, u kraljevoj sobi nađen je, u Hormuzanovoj sobi, znači u kraljevoj palači, veliko odaje na tom mjestu, nađen je mrtvac ležaj, posebno tako. Nije bilo kod turbe, ali je bilo nešto posebno ukrašeno kod njega. Ebu Musa Ešar je bio u to vrijeme, jel tako, onaj zapovjednik vojske na tom području, u Perziji, pa je pitao stanovnike, jeli, ko je ovo, kakav je ovo mrtvac ovo? Pa su kazali, sad se istorčan razilaži, jeli, šta su nam spominjali, neki spominjali, kaže, prije 800 godina živo je dobri čovjek, pa je umru. Pa su ga poštovali, kaže, perzijanski kralj, carević ga spoštovali. Pa kaže, donijeli su ga ovdje i kao takvog mrtvaca. Kaže, kad im zatrava kiše ili nešto, kad oni ga iznesu napolje, zapada kiša. Tako, kaže, dovolili su kod njega, primala se dova. A kaže, arterije i vene su još uvijek radile. On je bio mrtak, a još ništa se njegovom tijelu nije desilo. Iako spominju manje godine, neki spominju 600-500 godina. Bilo kako bilo, znači koliko je vremena prošlo od Remije pa do ovog svanja. Znači, vjerojatno se to desilo, jer Remija bio vjerojatno pred sami vrijeme Zekerija, ali sada možda nekoliko prije. Pa kaže, još uvijek je bio tijelo, ono što kaže mi, što neko kaže, živi mrtvac. Znači, ne bi niko rekao, jer je Allah zabranio zemlje da je istrohne tijela poslanika. Pa je Musa Ešar, kada je zatražio mišljenje od Omera, poslu Omeru, je li tako, mišljenje šta da radi. Spominjalo se, neki ja nismo se spominjali ko nađe Danijela,
običan mu je džennet. Pa kad je Omer naredio, kaže Ebu Musi, okupajte ga i zakopajte ga, da niko neće znati. A tako. Pa spominje da je Musa našao neke zarobljenike, pa je negdje ga zakopao, pa tako onaj danas dan se ne zna gdje je njegov kabur. Musa nešto će uzeti prsten jedan koji je našao kod njega, pa ga ostavio kod sebe. Pa kažu, našli smo, istoričar spominju, sina Ebu Musi Ešarija, kad našli smo prsten koji je Ebu Musa skinuo sa Danijelovog prsta, kad je na tom prstenu bilo ugravirano, kaže, čovjek sedi u sredini, dva lava ga, kaže, no ližu sa strani. Eto, desilo za vrijeme Omera al-Hatava. Pa kaže, u Babilonu je tada vladao Lehrabis, rekli smo, pa naslijedio ga njegov sin Beštabis. I za njegovo vrijeme umro je Nabukodonosor. Pa kažu, u to vrijeme, u Šamu, gdje smo rekli da su Jevreji iz Jeruzalema otišli, napustili, ostalo nešto samo malo. Pa kaže, zavladao je pustoš, zvijeri se umnožile, kaže, na tom području. Pa kaže, on je dao proglas, ko hoće od Izraelčana da se vrati u Šam, neka se vrati i nek počne grad, Jerusalem. Pa mnogi su se vratili, pa Elan Šan naredio Jeremiji, ali i Selam, da gradi ponovo Jerusalem. Jer tako oni su se raselili, on je ostao sa nekolicinom, pa kad su ovdje stigli, Allah što nam naredio da gradi Jerusalem. Od ovog trenutka, kad bude kod ovoga Beštabisa, kraljina, tada će zavladat vatropukonstvo u Babilonu, u Perziji znači. Nakon toga Allah što nam spominje, Ibn Kesir spominje Uzeira, gdje Allah što nam spominje Uzeira u Koranu ili tako. Rekli smo, za vrijeme Remije, da je počela izgradnja Jerusalema. Pa to je trebalo, ne spominje se, teško koliko vremena prošlo kad je Remija umro, nakon što je Allah što poslao Uzeira. Pa kaže, kako se Jerusalem gradio, Uzeir je izašao iz grada i osio na jedno mjesto na Jerušenama, još uvijek gradi se. Pa je upitao kako će Allah uživjeti još što su pomrli. Allah što nam spominje tu suri B, Bekana je tako, čovjeka koji je izašao pa pitao kako će Allah uzivjeti. Pa je Allah što mu usmrtio koliko? Pa je matio Allah mjeta, 100 godina. Pa kada ga oživio, onda je njegov magarac oživio. Allah što nam spominje to u suri Bekana. Pa kaže, Allah što nam ga usmrtio i njegov magarac tako da je ostao takav kao 100 godina. Nakon toga Allah što nam ga oživio pa poslao Meleka i pokazao kako će biti uživljenje. Jedna je Allah što nam spominje uživljenje njegov magarca, tako kako oblaže, kako oživljava kosti, pa meso i kako udahne dušu. Pa onda otišao do grada. Otišao do grada, međutim, on je bio izašao iz grada. Kada je došao u grad, on je vidio da to još nije to mjesto. Prošlo 100 godina. Mnogo prošlo. Nije to mjesto i ne zna nikog u gradu. Ne zna nikog u gradu. I on što kaže, koliko se ostao, ali tako malo. On kaže, ostao 100 godina. Tako. Pa kaže, došao je kući i došao našu sluškinju neku, pa kaže, bila je slijepa, pa je pitala, kaže, ko stijaš na sluškinja? Slijepa, pa je on potro po licu i kaže, pa ona je progledala. Pa kaže, šta želi stranče? Kaže, pitna za Uzeira. Došao u svoju kuću, tamo gdje je bila njegova kuća. Pa kaže, čija u kuća, kaže, tako i tako. Pa kaže, bio ovdje Zubir, onda Uzeir, kaže, on je ostao prije 100 godina i nestao je. Izašao kao iz grada i 100 godina se ne zna za njega, nigdje ništa je. Kaže, dobro, kaže, dovedi mi, kaže, ko je tamo, pa dovedu on. Već starije ljude, dede, od 80, 90, 100 godina, 118 godina, već imaju svoju djecu. Kaj, ko ste vidite, ako mi smo, kaže, Uzeirovi sinovi, pa najstariji sin njegov 118 godina ima, pa kaže, ja sam Uzeir. Pa ispričavam svoje događaje. Znači, imao je sin 118 godina, a njemu je bilo 40 godina, kako se spominje.
Pa je, kaže, on sjedio sa svojim sinovima i svojim unucima koji su bili svi stariji od njega, subhanallah. Pa se spominju da je onaj, da je znao Tevrat, da je znao Tevrat na pamet. Pa kaže, pošto ga je bio zaboravio malo, ali što onda kaže, on je sjeo i kaže, ja ću vam ponovo Tevrat napisat. Međutim, kaže, da bi se prisjetio, Allah što nam dao i kaže dva plamena s neba, a ona je ona mu povratila njegovo znanje. Pa je kaže, Allah što nam je rekao kako Allah što nam kaže, da to učinimo dokazom ljudima. Kada Allah što nam spominje u suri Bekara, kada to učinimo dokazom ljudima. Evo se to desilo, on su to gledali kako se dešava taj plamen, to svjetlo kako se lazi s neba. Evo je tako progledala ova sluškinja. A ona je sjedio mladić 40 godina oko njega starci, njegovi sinovi, njegovi unici. Pa na kraju su rekli da je uzir si, Allahu, šta si? Sin, Allah što nam kaže, ohvalite stvara uziru ni blula. Oni govore, kršćani govore da je uzir Allahu sinom, tako. Ohvalite u dobi uziru. Ohvalite u jehudu uziru ni blula, tako. Jevriji govore da je uzir Allahu sinom. Kršćani govore da je Isa Allahov sin, a u jevreji govore da je Allahov sin. Ne spominje se, ni tim ni kršćani spominje, drugi spominje koliko će nakon toga živjet, kada će umrti. I koliko će vremena proći, nakon njega dolazi Rimljani na to područje, jel tako, na tlo Palestine, i onda nakon toga, jel tako, spominje se događaj Zekerija i Isa Alihi. Pa ćemo jedan nakon toga spominjati i ovaj poslanik. Allah što najbolje zna. Jazakallahu khair.